Pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. Počinjemo vešću iz sveta. Više od 1700 osoba stradalo je u zemljotresu jačine 7,9 jedinica Richterove skale, koji je pogodio deo Turske u blizini granice sa Sirijom. Broj žrtava nije konačan. U pomoć Turskoj stižu spasilački timovi iz Evrope. Povodom zemljotresa koji je zahvatio Republiku Tursku, Republika Srbija upućuje pomoć u vidu specijalističkih timova za spasavanje iz ruševina sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova sa 21 pripadnikom i 3 oficira za vezu, potvrđeno je Tanjugu u Ministarstvu unutrašnjih poslova. U jakom zemljotresu u Turskoj nema poginulih ni povređenih državljana Srbije, izjavio je za Tanjug ambasador Srbije u Ankari Zoran Marković. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izrazio je saučešće porodicama nastradalih u jakom zemljotresu koji je rano jutros pogodio tu zemlju, kao i narodu Turske i predsedniku Recepu Tayyipu Erdoganu, a povređenima poželeo brz oporavak. Posle sednice Skupštine Srbije na kojoj se govorilo o Kosovu i Metohiji, večeras u Beograd posle posete Prištini dolazi specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak. Reč je o dodatnom vidu pritiska, kaže premijerka Ana Brnabić, ističući da je očigledno da se diplomatske aktivnosti ubrzavaju i da se pojačava pritisak na Beograd. Po pitanju Kosova i Metohije, neophodno je nacionalno jedinstvo, rekla je Brnabić. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nikola Selaković izjavio je danas da Srbija ne čeka, već da radi na postizanju rešenja u dijalogu Beograda i Prištine. Selaković je to izjavio nakon sednice Socijalno-ekonomskog saveta kojom je predsedavao, a u čijem radu je učestvovala predsednica vlade Srbije Ana Brnabić. Više ministara vlade Srbije, kao i predstavnici Saveza samostalnih sindikata Srbije, Udruženja granskih sindikata Nezavisnost, kao i Unije poslodavaca Srbije. Evropska investiciona banka Global odobrila je 45 miliona evra za 2 obrazovna projekta i 31 milion za vodni transport, a ministar finansija Siniša Mali rekao je da će se tranša od ukupno 76 miliona evra iskoristiti za ulaganja u modernizaciju obrazovnih ustanova, ali i dalju obnovu i razvoj infrastrukture. U saopštenju EU Info mreže navodi se da je Mali podsjetio da je Evropska investiciona banka dugogodišnji pouzdani partner Srbije, kao i da je jedan od prioriteta vlade da se dalje podiže produktivnost zemlje. Vožnja električnih trotineta po trotoaru biće zabranjena novim zakonom o bezbednosti u saobraćaju, kaže predsednik Komiteta za bezbednost saobraćaja Damir Okanović. On dodaje da će ova promena dovesti do određenih rizika i upozorava vozače električnih trotineta da moraju preuzeti te rizike na sebe. Prema njegovim rečima, mlađi od 14 godina neće smeti da voze električni trotinet, dok osobe koje imaju manje od 18 godina moraće da koriste zaštitnu kacigu i zaštitni prsluk. Vozači električnih trotineta moraće da poštuju sva pravila koja važe za ostale učesnike u saobraćaju, kaže Okanović. Prva u nizu izložbi kojom umetničko udruženje Nova Pazova obeležava deceniju postojanja, pred velikim brojem posetilaca svečano je otvorena u subotu u galeriji Kulturno-poslovnog centra u Novoj Pazovi. Izložba otkriva istančan dar za likovno stvaralaštvo 3 umetnika, slikara realista koji su svoju inspiraciju pronašli u zimskim motivima. Slikar Milan Đurić iz Vojke, koji je veliki prijatelj Novopazovačkog umetničkog udruženja, na zimsko stvaranje pozvao je dvojicu svojih kolega, Gorana Arsenijevića Garsiju i Borislava Protića iz Golubineca, i to je rezultiralo nastankom
54 platna koja su predstavljena publici. Suorganizator izložbe pod nazivom Zima, zima, e pa šta je, je Centar za kulturu Stara Pazova. Izložba je prodajnog karaktera i bit će otvorena do 10. marta. Sledi servisna informacija. Prema najavama iz EPS-a, sutra od 9 do 10 časova u Novoj Pazovi bez struje će biti sledeće ulice: Ive Andrića, Vladimira Rolovića i ulica Veljka Vlahovića, neparna strana. Zatim od 9 do 11 sati bez struje će ostati Njegoševa ulica, neparna strana, od broja 113 do kraja i od početka do broja 103, a od 10.30 do 11.30 struje neće imati ulica Veljka Vlahovića, Vojvode Stepe Stepanovića, Veljka Lukića, Janka Čmelika, Branka Ćopića, Partizanska i Mihajla Pupina. Odbojkašice Jedinstva pretrpele su drugi poraz u Superligi Srbije. One su u subotu u okviru 15. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije izgubile 3-2 od domaćina Crvene zvezde. U ekipi Jedinstva najviše se istakla Isidora Kockarević sa postignutih 27 poena, dok je Branka Tica pratila sa 20. Posle ovog kola Jedinstvo je palo na drugo mesto tabele. U narednom kolu Staropazovčanke putuju na Ub. Odbojkašice Omladince iz Novih Banovaca također su izašle poražene iz 15. kola Superlige Srbije od ekipe UBA sa 3-0. U 16. kolu se Novobanovčanke sastaju sa Tentom u Obrenovcu. Odbojkaši Jedinstva su u 15. kolu Superlige pobedili ekipu Karađorđe iz Topole maksimalnim rezultatom 3-0. Time su se Staropazovčani popeli za jedno mesto više i sada su osmi na tabeli. Košarkaši Dunava iz Starih Banovaca nisu uspeli da u Čajetini zabeleže novu pobedu protiv ekipe Zlatibor Gold Gondola. Branilac titule pobedio je tim Ala sa rezultatom 73-59 u okviru 21. kola Admiral Bet Košarkaške lige Srbije. Dunav se bori za opstanak u ligi i trenutno je na učinku od 6 pobeda i 15 poraza. Naredni protivnik je Sloga koja dolazi iz Kraljeva u Staru Pazovu u subotu 11. februara od 19 časova. 50. prvenstvo Evrope za kadete, juniore i mlađe seniore u karateu održano je od 3. do 5. februara ove godine u Larnaki na Kipru uz učešće 1114 takmičara iz 48 zemalja. U okviru ovog šampionata održano je polaganje za viša sudijska zvanja, gde je Novopazovčanka Anđelka Šavija, evropski sudija, položila za zvanje referi A za borbe. Sutra ujutro umeren i jak mraz, u toku dana pretežno sunčano i hladno, povremeno uz umerenu oblačnost, naročito na zapadu i jugozapadu Srbije. Vetar slab na istoku i istoku Srbije i umeren severni i severozapadni. Najniža temperatura od minus 12 do 5, a najviša od minus 2 do 2 stepena. Toliko u vestima, hvala vam na pažnji i prijatan ostatak ove hladne februarske večeri. Doviđenja.